Napad na Tuzlansku kolonu bio je uvod u progon više od 80.000 Srba iz Tuzlanske regije, poručili su danas preživjeli učesnici Tuzlanske kolone. Srbi koji su preživjeli muslimanski zločin u Tuzli 15. maja 1992. godine predložili su danas vlastima Republike Srpske da komemoracija žrtvama u buduće bude organizovana u obnovljenoj pravoslavnoj crkvi u Tuzlanskom naselju Požarnica. Bliže mjestu stradanja 59 pripadnika JNA u Tuzlanskoj koloni, imajući u vidu da se na mjestu zločina porodicama ubijenih ne garantuje bezbjednost. Ako više ne idemo tamo, ne garantuju nam bezbjednost, ne daj nam da postavimo ploču na mjesto gdje se to desilo ili spomenik, da bar dođemo do Požarnice, do crkve koja je tamo renovirana i obnovljena, da u krugu nje ili u prostorijama njenim unutra njenog okvira postavimo tu ploču i da idemo tamo. Preživjeli iz Tuzlanske kolone Radojica Ilić svjedočio je strahotama zločina, likvidiranju i paljenju žrtava, te pozvao nadležne da konačno kazne poznate izvršioce i nalogodavce svirepih ubistava. Svi smo mi očekivali da ćemo izaći mirno, međutim, ispostavilo se kad smo mi krenuli oko 13 časova i 30 minuta, znači drugi puta kad je već kolona uspostavljena i krenula, onda je zaista jedan dio kolone pušta naprijed gdje su nas presekli kolonu, ovaj drugi dio kolone koja je ostala zarobljena, to je poubijano, pomasakrirano, zapaljeno. Predsjednik boračke organizacije Bijeljina Miodrag Stevanović rekao je na konferenciji za novinare da je masakr u Tuzli bio organizovani zločin. I danas smo ovdje da se podsjetimo da je te 92. godine ispunjena velika mržnja prema srpskom narodu i prema Jugoslovenskoj narodnoj armiji. Svi znamo da je to bio jedan organizovan zločin i ispoljena velika mržnja nasljednika onih koji su u Drugom svjetskom ratu ubijali srpski narod. Povodom obilježavanja dana stradanja vojnika Jugoslovenske narodne armije u Tuzlanskoj koloni, večeras će biti premijerno u Bijeljini prikazani dokumentarni film Zločin bez kazne i egzodu srpskog naroda, čiji naslov, prema riječima Miodraga Kojića, direktora Centra za istraživanje rata, ratnih zločina i traženje nestalih lica Republike Srpske, dovoljno govori kako su prošli nalogodavci ovog zločina od prije 27 godina i kakvo je stanje danas u BiH pravosuđu. Zato što je ovaj događaj, ovaj zločin na Tuzlanskoj koloni, kako mi zovemo Tuzlanska kolona, kao i zločin u Dobrovoljačkoj ulici, najbolje oslikava karakter rata u BiH. Jer poslije ovoga su se desila strašna, odnosno desili su se strašni zločin nad srpskim narodom širom BiH. Muslimanske snage napale su 15. maja 1992. godine kolonu Jugoslovenske narodne armije u Tuzli, koja je na osnovu prethodno postignutog dogovora trebalo da napusti Bosnu i Hercegovinu i pređe u Srbiju. Tada je ubijeno 59 vojnika, a 44 su ranjena.